Tradicionalnu kulturnu manifestaciju Maj mjesec muzike otvorio je gradonačelnik Slobodan Milenković. Ovo je manifestacija koja je, zahvaljujući ne samo dužini trajanja, već i kvalitetu programa, prepoznata kao veoma značajna kako na kulturnoj mapi Srbije, tako i regiona. Svih ovih godina u maju ljubitelji klasične muzike u Vranju imaju priliku da uživaju u delima velikih kompozitora, koje na različitim instrumentima izvode najpriznatije naša i svetska imena klasike. Prošle godine pandemija izazvana koronavirusom sprečila nas je da jubilej i manifestacije obeležimo na poseban način i u tradicionalnom terminu maja meseca. Ipak održali smo kontinuitet i organizovali manifestaciju. Došli smo do trenutka kada se situacija sa pandemijom koronavirusa stabilizovala i veoma mi je drago što se publika polako vraća u institucije kulture i na kulturna dešavanja. Verujem da su se organizatori potrudili da i ovog puta naprave kvalitetan i prijemčiv program, a grad Vranje, poznat po bogatom i specifičnom muzičkom nasleđu i u godinama koje dolaze, nastavit će da ulaže u kulturu, podržavajući projekte i manifestacije kao što je Maj mjesec muzike. Otvaranje manifestacije obeležio je nastup Novosadskog kamernog duvačkog ansambla u sastavu Laura Levaj Aksin na flauti, Sanja Romić na oboji, Aleksandar Tasić na klarinetu, Nenad Vasić na horni i Nemanja Mihajlović na fagotu, a ljubitelji klasične muzike mogli su da čuju kompozicije Debussya, Bricialdija i Bera Piazzolle. Program koji predstavlja proleće, izlazak iz izolacije, i nadu za bolje sutra, ako mogu da se izrazim tako. Program predstavlja i situaciju u kojoj se nalazimo, gde smo bili smo zahvaćeni epidemijom, na svu sreću taj se broj smanjuje, a nadamo se će biti bolje. Jako nam je drago što nastupamo pred publikom uživo u stvari. Vranjanac Aleksandar Tasić preko 20 godina nastupa sa kolegama iz Novosadskog kamernog ansambla. Uvek se rado odaziva pozivima grada Vranja i muzičke škole. Večeras je na programu manifestacije Maj mjesec muzike koncert trija Aura iz Skoplja. Sljedeće nedlje imamo koncerte 17., 19., 22. Zadnje nedlje maja svake večer imamo koncert i kruna manifestacije bit će dan škole koji će se održati 31. maja. U sali škole. Na tom danu škole nastupit će profesori i učenici naše škole u kamernim ansambljima. U okviru manifestacije predviđeno je 11 koncerata, a organizator je muzička škola Stevan Mokranjac uz podršku grada i Ministarstva kulture i informisanja.